Rusija održava konstruktivan dijalog i sa Iranom i sa Izraelom i u komunikaciji sa obje strane se zalaže za rapidnu deeskalaciju, rekao je novinarima Port Parole Kremlja Dmitri Peskov. Znate da Rusija održava blize kontakt, imamo veoma konstruktivan radni kontakt sa Teheranom. U kontaktu smo i sa Izraelom i taj kontakt je konstruktivan. Imamo dijalog koji se nastavlja i koji ističe potrebu da se što prije osigura deeskalacija. Pozivamo i sve zemlje u regionu da pokažu maksimalnu uzdržanost, naveo je Peskov. Peskov je pomenuo nedavni telefon telefonski razgovor ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova i ministra spoljnih poslova Irana Hoseina Amir Abdullahijana uz podsjećanje da je predsjednik Rusije Vladimir Putin juče razgovarao sa iranskim predsjednikom Ebrahimom Raisijem, prenio je TAS. On je podsjetio i na to da je sekretar Ruskog savjeta bezbjednosti Nikolaj Patrušev razgovarao sa sekretarom Izraelskog savjeta bezbjednosti Cahijem Hanegbijem. Iranska revolucionarna garda lansirala je više od 300 dronova i projektila na Izrael u subotu 13. aprila. Napad je bio odgovor na gran tiranje generalnog konzulata u Damasku početkom mjeseca. Izraelske snage protiv vazdušne odbrane presrela su 99% lansiranih dronova i raketa. Port parola snaga Izrela Daniel Hagari saopštio je da su oboreni svi iranski dronovi. Iransko ministarstvo spoljnih poslova naglasilo je u saopštenju da ne želi eskalaciju situacije na Bliskom istoku, ali da će dogo... Iransko ministarstvo spoljnih poslova naglasilo je u saopštenju da ne želi eskalaciju situacije na Bliskom istoku, ali da će odgovoriti na svaki nelegalan i iracionalan postupak protiv Irana.